Dobro večer u trećem dnevniku, ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu poslao bezbjednosnom kabinetu na odobravanje prijedloga o prekidu vatre s Hezbollahom. Vladajuća koalicija na državnom nivou usuglasila tekst reformske agende sa svim usaglašenim mjerama. Sarajevo ponovo najzagađeniji glavni grad na svijetu, na snazi epizoda upozorenje. Prosvjetari Hercegovačko-neretvanskog kantona u generalnom štrajku traže povećanje plate za 15%. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu nakon višesatnog sastanka sa bezbjednostnim kabinetom poslao je na odobravanje kabinetu prijedlog o prekidu vatre s Hezbollahom, čime bi se okončale višesedmične borbe. Sporazum bi okončao oružanu prisutnost Hezbollaha duž granice južno od rijeke Litani i zahtijevao povlačenje izraelskih trupa iz južnog Libana. Netanjahu je rekao da Hezbollah više nije ista grupa koja je pokrenula rat, ističući da su ih izraelske snage unazadile decenijama. Rekao je da je izraelska vojska ubila većinu rukovodstva grupe i uništila njihovu infrastrukturu. Izraelska vojska pokrenula je kopnenu invaziju na Liban prije gotovo 2 mjeseca kao odgovor na raketne napade Hezbollaha na Izrael. I uoči današnjeg sastanka, izraelske snage izvele su nekoliko vazdušnih napada na južna predgrađa Bejruta. A prema objavama svjetskih medija očekuje se da će SAD i Francuska večeras objaviti vijest o spomenutom primirju u Libanu, koji na snagu stupa sutra u 10 časova ujutro po lokalnom vremenu. Trajanje primirja zavisi od toga šta će se desiti u Libanu. U punom razumijevanju sa Sjedinjenim Državama održavamo punu slobodu vojnog djelovanja. Ako Hezbollah prekrši sporazum i pokuša se naoružati, mi ćemo napasti. Ako pokuša da obnovi terorističku infrastrukturu u blizini granice, mi ćemo napasti. Pored neprestanih izraelskih napada, obilne kiše i poplave, novi su izazov za stanovnike enklave. U protekla 2 dana gotovo 10.000 šatora u improvizovanom kampu Mavasi odnijela je poplava. UN-ova agencija za palestinske izbjeglice nastavila je s distribucijom humanitarne pomoći u izbjegličkom kampu Nuseirat. Neophodno je okupirati pojas Gaze, izjavio je izraelski ministar financija. Govorio je o planu temeljenom na financijskim poticajima koji bi potaknuli Palestince da napuste enklavu, što su mnogi opisali kao prikriveni oblik prisilnog raseljavanja i etničkog čišćenja. Nezavisna istražna komisija objavila je da su izraelski premijeri i bezbjednosne službe odgovorni za propuste koji su doveli do napada 7. oktobra. Brašno nisam vidio 5 mjeseci. Ne možemo se samo osloniti na pekare. Imam 4 djece i prvo što traže kada se probude je hljeb. Moje djece gladuju. Možemo stvoriti situaciju u kojoj će Gaza za 2 godine imati manje od polovine sadašnjeg stanovništva. To bi bio drugi svijet. A sve rasprave o tome će izgledati potpuno drugačije pod apsolutnom kontrolom države Izrael. Također moramo vratiti taoce tokom ovog procesa, što je ključno i za Judeju i za Samariju. Doći će do dobrovoljnog iseljavanja iz Gaze. U nastavku dnevnika vijesti iz naše zemlje, vladajuća koalicija na državnom nivou koju čine SNSD, HDZ i stranke Trojke usuglasile su tekst reformske agende sa svim usaglašenim mjerama, čime bi trebalo da bude otkočen proces usvajanja ovog dokumenta. Dokument je to od ključne važnosti za ostvarivanje prava Bosne i Hercegovine iz plana rasta za Zapadni Balkan, no za ovu priču potrebna je i podrška SDA. Hoće li Bosna i Hercegovina dobiti novac iz plana rasta i jesmo li bliže Evropskoj uniji? Reformska agenda je preduvjet pristupanju sredstvima iz plana rasta. Za Bosnu i Hercegovinu to znači 70 miliona eura. No tome prethodi da agenda kao dokument bude usaglašena, finalizirana i upućena Evropskoj komisiji. Šef delegacije Evropske unije poručio je predstavnicima BH vlasti da se očekuje dostavljanje reformske agende do samita lidera Zapadnog Balkana i Evropske unije u Neumu. Mi još uvijek nemamo dokument. Dokument se pokušava napraviti prije 4. decembra i samita koji će se održavati u Neumu, ali vodimo vrlo intenzivne razgovore u okviru Evropske unije i bilateralno i, kako rekao, na nivou državne koalicije. I znam da je
neke određene promjene koje su napravljene u planu rasta su prihvaćene od ovoga dijela. U stvari, čini mi se da bi se tu mogla postići saglasnost. Iz HDZ-a su optimisti da bi dokument do kraja godine mogao biti dostavljen Evropskoj uniji. Na nama ostaje napor da tu reformsku agendu konačno usvojimo i kao cjelovi dokument uputimo Evropskoj uniji, odnosno komisiji. Vladajuća koalicija na državnom nivou, koju čine SNSD, HDZ i stranke Trojke, već odavno su usaglasili reformsku agendu, no došlo je do zastoja zbog kantona koji su predvođeni strankom SDA, tvrde iz SNSD-a. Mi dalje, dakle, na nivou ovih partnera imamo usaglašene stavove. Čuli smo od ljudi iz Evropske komisije, od samog gospodina Kopana, da su oni na neki način pokušali da utiču na ljude iz SDA da dođe do određene promjene kada su u pitanju njihovi stavovi, odnosno do toga da ne budu oni koji će da blokiraju nešto što predstavlja široki konsenzus unutar Bosne i Hercegovine. Iako detalji nisu saopšteni, ono što je ranije usporavalo put ka Evropskoj uniji su zakon o Ustavnom sudu BiH, ukidanje entitetskog veta u Konkurencijskom vijeću i Vijeću za državnu pomoć, te usklađivanje vizne politike BiH sa Evropskom unijom. Bez podrške SDA dokument neće biti u potpunosti usaglašen. Oglasili su se iz Kluba bošnjačkog naroda. Pitanje članstva u Evropskoj uniji i međunarodnim drugim asocijacijama je pitanje vanjske politike Bosne i Hercegovine, a vanjska politika je zapravo pitanje predsjedništva Bosne i Hercegovine i parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u smislu usvajanja zakona. Kantoni s tim nemaju ništa, ali podcrtava. Dakle, ova koalicija je izabrala radnu grupu i model odlučivanja koji podrazumijeva saglasnost kantona. Detalji bi trebali biti poznati u ponedjeljak kada se očekuje sastanak koalicije na državnom nivou. Šef delegacije Evropske unije u BiH poručio je članovima zajedničke komisije za evropske integracije da će tražiti da se odluke koje su formalno podržali provedu i realizuju. Sarajevo ponovo najzagađeniji glavni grad na svijetu. Ovi neslavni rekordi bilježe se svake godine, kao i odsustvo konkretnih poteza nadležnih. Ili se ti potezi svode na proglašenje epizode upozorenje koja je ovih dana na snazi u kantonu Sarajevo. Iako su ovakve mjere važne, pitanje je jesu li dovoljne s obzirom na to da u našoj zemlji, prema ranijim procjenama, svake godine zbog zagađenja vazduha umre gotovo 3500 osoba. Svake godine ista priča. Niske temperature i sezona grijanja donose probleme sa zagađenošću zraka. Koncentracija štetnih čestica u Sarajevu trenutno je gotovo 39 puta veća od vrijednosti godišnje smjernice Svjetske zdravstvene organizacije za kvalitet zraka. Zrak opasan za zdravlje. Evo, kašljem upravo sad, suhi kašalj, vjerovatno od ove zagađenosti. Sinoć je zrak bio nezdrav, ja sam u stanu malo otvorio prozor. Smrad je kao da mi neko pod prozorom pali gume, znači ovo je katastrofa. Zagađeno, jedva se diše, eto. Ljekar vrlo teško za bolesnike, a mora se čuvati i zdravi, da ne bi bili bolesni. Kantonalne vlasti poručuju građanima da što manje vremena provode na otvorenom. Posebno se upozoravaju osobe s respiratornim problemima, stari, trudnice, djeca, te oni sa hroničnim bolestima. Narušen kvalitet zraka zadržat će se i narednih dana. Evo i preporuka ljekara. Naučno je dokazano da je to jedan od glavnih riskofaktora za plućna oboljenja, karcinom pluća posebno. U situacijama kada je povećano, izbjegavati izlazak napolje, otvaranje prozora. Ako već moramo ići napolje, onda znači koristiti zaštitne maske odgovarajućih karakteristika, to su FFP2 ili FFP3 maske. Ovo posebno važi za znači ugrožene kategorije, to su hronični bolesnici, djeca. Sarajevo već decenijama ima problem nečistog zraka u zimskim mjesecima, što je prouzrokovano njegovim položajem u kotlini, ali i prevelikim brojem automobila te upotrebom krutih goriva pri zagrijavanju domaćinstava. No problem zagađenog zraka prisutan je i u drugim bosansko-hercegovačkim gradovima. Česta goriva su prijetnja prvo samim porodicama koji koriste njihovom komšiluku, ulicama, naseljima, čitavim gradovima. Što više imamo mirnih stanica, to otkrivamo više novih žarišta i tačaka u gradova u kojima je zrak ispod kvaliteta koji je normalan za ljudsko zdravlje.
Epizoda upozorenje podrazumijeva zabranu kretanja u zoni A automobila i teretnih vozila, čiji motori imaju Euro 2 normu ili manju. Primjenjuju se i mjere koje podrazumijevaju zabranu boravka djece na otvorenom prostoru izvan školske zgrade za vrijeme velikih i malih odmora, kao i održavanje sati tjelesnog u dvorištu škola. Zbog loših vremenskih uvjeta, uzrokovanih maglom i smogom tokom prethodnog dana, bili su otkazani i pojedini letovi na međunarodnom aerodromu Sarajevo. Na poziv federalnog ministra okoliša i turizma održan je sastanak s načelnicima i gradonačelnicima područja pogođenih poplavama i klizištima. Federalni premijer, ministar financija kao i ministar raseljenih osoba te direktor Fonda za zaštitu okoliša također su prisustvovali sastanku čiji je cilj bio iskazivanje potreba lokalnih zajednica za urgentno djelovanje kada je u pitanju zaštita okoliša. Direktor Fonda za zaštitu okoliša Slađan Bevanda je istakao da je potrebno da lokalne zajednice upute zahtjev za podrškom, te će ova institucija u skladu s nadležnostima moći brzo reagovati i podržati sanacije, za što već postoje sredstva u iznosu od 2 miliona konvertibilnih maraka koja će trebati odobriti federalna vlada. Nermin Nikšić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine, u objavi na društvenim mrežama istakao je da će turska firma Čengiz donirati radove i konstrukciju za rješenje sanacije pruge u Donjoj Jablanici. Nikšić je dalje naveo da se zbog opstrukcija u realizaciji plana usled različitog tumačenja zakona i straha od odgovornosti, ono što je bilo najbrže i najefikasnije nije realizovalo. Naglasio je da opravdanja za dalje čekanje nema, ističući da će firma Čengiz raditi na obnovi jablaničkog dijela željezničke pruge. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine očekuje da se posao završi u roku kraćem od perioda koliko se čekao početak radova. U Potočarima je održan prvi sastanak organizacionog odbora za obilježavanje 30. godišnjice genocida u Srebrenici. Iz odbora su najavili niz aktivnosti koje će prethoditi još jednoj kolektivnoj dženazi 11. jula naredne godine, posebno nakon rezolucije koja je usvojena ove godine u Generalnoj skupštini UN-a. Najavljeno je da će to biti događaj na globalnom nivou sa službenim obilježavanjem i u sjedištu UN-a u Njujorku, gdje će iduće godine biti postavljen spomenik Cvijet Srebrenice. Na prvom sastanku Organizacijskog odbora za obilježavanje 30. godišnjice genocida u Srebrenici izneseni su brojni zaključci, a prije svega je rečeno da će ovo biti jedan globalni događaj, da će se 11. srpnja 2025. godine obilježiti u svim institucijama diljem svijeta, te da će institucionalno biti obilježen i u Ujedinjenim narodima, gdje će biti postavljen i Cvijet Srebrenice. Ono što je za majke Srebrenice najvažnije jeste da će Cvijet Srebrenice biti postavljen ovdje i u ovom gradu. Danas su pozvale sve obitelji da ukoliko imaju jednu koščicu svojih najmilijih, da ih ukopaju ovdje u memorijalni centar u Potočarima. Poslušajmo izjave. Mi ćemo kao udruženje Pokret majke enklava Srebrenice i Žepe imati jako, jako dosta aktivnosti koje će obilježiti 30. godišnjicu. Pod broj 1 postavljanje cvijeta Srebrenice ispred Ujedinjenih nacija. Mislim da je to jako, jako važno da ostane do, i posle nas da živi. I u velikim gradovima cijelog Evrope i svijeta bit će postavljeni cvjetovi. A nešto što mi je najvažnije, po prvi put će biti cvijet Srebrenice postavljen u Srebrenici. Očigledno je da će interes i stranih državnika biti puno veći naredne godine. Oni su već izrazili interes da dođu na obilježavanje 30. godišnjice i član predsjedništva Bosne i Hercegovine sa svojim timom će zasigurno se uključiti u podršci što adekvatnije organizovanja i učešća premijera i predsjednika i ministara drugih država na obilježavanju 30. godišnjice. Na današnjem sastanku organizacijskog odbora nije bilo riječi o financiranju obilježavanja 30. godišnjice genocida u Srebrenici, ali su izrazili nadu da će se institucije naše zemlje odazvati obilježavanju kako bi ono prošlo što dostojanstvenije. Ono što smo mogli čuti jeste da će 8. srpnja 2025. godine iz Nezuka prema Potočarima krenuti najmasovniji marš mira, a cilj je da u Potočare uđe 8372 osobe koliko je ubijenih i nestalih Srebreničana.
U Banja Luci će sutra biti održana 12. redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Na dnevnom redu je više od 20 tačaka. Poslanici će između ostalog po hitnom postupku razmotriti prijedlog rebalansa budžeta za ovu godinu. Na danas održanoj sjednici Kolegijuma Narodne skupštine odlučeno je da se dnevni red proširi sa još dvije tačke. Prijedlogom izmjena i dopuna Zakona o visokom obrazovanju i tačkom koja se odnosi na proslavu Dana Republike 9. januara, datuma kojeg je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim. Narodna skupština će formirati posebnu radnu grupu za pripremu i realizaciju programa, dok će se sredstva za potrebe organizacije centralne proslave i drugih manifestacija obezbijediti iz budžeta Republike Srpske. Kolegijum samo dodao dve tačke dnevnog reda. Jedan je imenovanje odbora za proslavu 9. januara u skladu sa zaključkom Narodne skupštine od 2. jula. Tako da smo tu uključili sad jedan širi broj i veći broj ljudi vezano zato što je, da kažemo, što su odluke i Svesrpskog sabora i ono što smo mi usvojili kao zaključke u Narodnoj skupštini Republike Srpske, govorili da će Narodna skupština zajedno sa vladom i predsjednikom da se uključi u taj proces, da bi dobio širu težinu, a sve vezano za referendum koji je provedeno 9. januara. Oružane snage Bosne i Hercegovine obilježavaju 19 godina postojanja. U susret godišnjici na današnjem obraćanju najavili su prijem mladih vojnika, nabavke uniformi i poboljšanje uslova u vojnim smještajnim kapacitetima. Iako je ove godine budžet usvojen sa velikim kašnjenjem, što je, kako iz Ministarstva odbrane navode, otežavajuća okolnost za realizaciju plana nabavki, zahvaljujući pomoći prijateljskih zemalja i NATO saveza, oružane snage Bosne i Hercegovine ne zaostaju u pogledu opremanja. Imamo visok stepen saradnje sa NATO savezom. Imali smo tri velika događaja ove godine. Kada je u pitanju saradnja sa NATO, jako nam je bitan proces planiranja i revizije PARP. U toku je aktivnost na ispunjavanju 35 partnerskih ciljeva. U narednom periodu očekuje se ispunjavanje 4 ključna prioriteta oružanih snaga. Jedan od prvih prioriteta je svakako očuvanje operativnih sposobnosti oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Drugo, poboljšanje uslova smještaja pripadnica i pripadnika oružanih snaga na našim vojnim lokacijama. Dalje, treće, izgradnja povjerenja unutar sistema i četvrto, unapređenje regionalne bilateralne vojne saradnje. Iz oružanih snaga naglašavaju da je sve veći broj, značaj i uloga žena, pripadnica oružanih snaga. Procena žena u oružanim snagama je oko 11% i tu smo daleko ispred nekih država koji imaju daleko veću tradiciju kao Italija, Danska, Austrija, Turska i čak smo blizu da stignemo Veliku Britaniju koja nam je pomagala u svemu ovome. U decembru ove godine bit će primljeno oko 600 profesionalnih vojnika i 314 podoficira. Svi oni prošli su obuku kako u Bosni i Hercegovini, tako i u drugim državama, gdje su imali priliku unaprijediti svoje znanje i vještine. U operativnoj akciji General, koju na području Banja Luke, Mostara i Trebinja provode policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu, pretreseno je 6 lokacija i uhapšena jedna osoba za koju postoji osnova sumnje da je počinila krivična djela, organizovani kriminal i nedozvoljen promet opojnih droga. U koordinisanoj operativnoj akciji, koja se provodi pod okriljem Europola, osim policijskih službenika SIPE, paralelno se provode aktivnosti na teritoriji Srbije i Hrvatske. U Srbiji je, kako je potvrdio ministar Dačić, uhapšeno 8 osoba. Osumnjičeni se terete da su formirali organizovanu grupu za međunarodni promet opojnim drogama, te su iz Južne Amerike posredstvom brodskog prevoza dopremali opojnu drogu kokain. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine sudjeluje u međunarodnoj akciji uz podršku Europola. Aktivnost lišenja slobode i pretresa na više lokacije u Bosni i Hercegovini realiziraju se u okviru predmeta sa dokazima i Sky aplikacija, a usmjereni su na procesuiranje osumnjičenih za organizirani kriminal povezan sa neovlaštenim prometom opojnih droga, uključujući međunarodno krijumčarenje opojnih droga sa područja Južne Amerike na prostor Europske unije i Zapadnog Balkana. Aktivnost se provodi u suradnji sa međunarodnom institucijom Europol, a u provođenju aktivnosti u Bosni i Hercegovini sudjeluju SIPA, MUP Republike Srpske i MUP Hercegovačko-neretvanskog kantona. U regionalnoj akciji sudjeluju pravosudne i policijske agencije iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Sve se to radi u suradnji sa Europolom, ali kad govorimo o Hrvatskoj, u ovom trenutku je nekakva procijenjena šteta skoro 2 milijuna eura. Međutim, ovo je početak kriminalističkog istraživanja i vidjet ćemo kuda će to sve dovesti.
Na sjednici Nezavisnog odbora Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine donesena je odluka o raspisivanju javnog konkursa za provođenje procedure odabira kandidata na poziciju zamjenika direktora Državne agencije za istrage i zaštitu. Na narednoj sjednici Nezavisnog odbora, koja će se održati u prvoj polovini decembra ove godine, bit će utvrđen tekst javnog konkursa. Sindikati prosvetnih radnika osnovnih i srednjih škola Hercegovačko-neretvanskog kantona od danas su u generalnom štrajku. Traže povećanje plate za 15%. Protestnom šetnjom s transparentima i u najmasovnijoj koloni prosvetara do sada uputili su poruku vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona da ne namjeravaju odustati od svojih zahtjeva, a štrajk će trajati do njihovih ispunjenja. Sindikat je već ranije od vlade tražio povećanje plata za 15%, isplatu jednokratne pomoći, sistematske preglede prosvetnih radnika te rješenje statusa radnika koji više od 10 godina rade na neodređeno. Sramota je da djelatnici više od 10 godina rade na određeno vrijeme, to stvarno nikakvog smisla nema, a nastavničkog kadra je sve manje i manje. Želimo vladu koja vodi računa o budžetskim korisnicima da nam se plaće iz godine u godinu barem malo povećavaju kako bi imali barem psihički dojam da imamo vlast koja vodi računa o nama. Ono što sindikati zamjeraju vladi jeste što nije našla vremena za razgovore prije početka štrajka. Istaknuli su da je ironično što su samo 3 dana nakon njihovog zahtjeva sindikatu policije žurno odgovorili i odmah zakazali sastanak i obećali im povećanje plaća preko osnovice od 1. januara 2025. dok su prosvjetnim radnicima ponuđena samo povećanja preko koeficijenta. Zašto nama nikada nije rečeno niti ponuđeno da će pored ovih 5% koje nam je ponuđeno preko koeficijenata ići još i 5% preko osnovice? Ja vjerujem da bi to promijenilo cijeli tok ove situacije. Nakon 18 godina ovo je prvi generalni štrajk, kazali su i sindikata, jer kako su pojasnili, sa svim prošlim vladama su imali socijalni dijalog i uvažavanje, dok to sa ovom vladom nije slučaj. Vlada je vodila tobože neke razgovore s nama, dala nas je na sud, znači iza leđa su nam radili, željeli su nam uskratiti pravo na štrajk. Čujemo da su i ovo sada opet dali na sud, znači da se i ovaj štrajk zabrani. Vidjet ćemo, ovih dana će i to sud riješiti, znači nemam šta reći nego nakarada da ne može veća biti. Sastanak sindikata s predsjednicom vlade HNK Marijom Buhač te resornim ministrom Adnanom Belagićem i ministrom financija Adilom Šutom zakazan je za sutra. Spomenimo i da su prosvjetni radnici u HNK dobili podršku i od Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, koji ih u potpunosti podržavaju u njihovim zahtjevima za poboljšanje radno-pravnog statusa i ekonomsko-socijalnog položaja. Koordinacioni odbor za praćenje džendera akcijnog plana Unsko-sanskog kantona za period 2022-2025 realizuje aktivnost radi postizanja rezultata na prevenciji i zaštiti od nasilja u porodici i nasilja na osnovu pola. S tim u vezi u Bihaću je održana tematska sjednica o trenutnom stanju na polju prevencije i zaštite od nasilja u porodici. Već vidimo da imamo povećan broj slučajeva nasilja u porodici u odnosu na 2023. godinu, ali u svakom slučaju smatramo da je to možda i ono o čemu stalno govorimo, a to je da ljudi, odnosno žrtve nasilja, imaju veće povjerenje u institucije i u sistem, te zbog toga se žrtve nasilja ohrabruju da prijave nasilje u porodici. Došli smo do svijesti naših građana koji više ne mogu trpjeti nasilje, jer nasilje, kako ja već znam reći, znači nije stereotip ponašanja koji treba njegovati i pratiti. To treba prijaviti, znači, i naše građane sve više i više prijavljuju takva djela. Država, odnosno kanton, mora da stane iza svake žene koja je žrtva nasilja. Žene moramo prije svega ekonomski osnaživati, žene moraju dobiti svu adekvatnu podršku od, naravno, institucija Unsko-sanskog kantona. Vijest koja je objavljena prije nekoliko trenutaka, izraelski ratni kabinet je potvrdio da je prihvaćen sporazum o prekidu vatre. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu nakon višečasovnog sastanka sa bezbjednostnim kabinetom prethodno je poslao na odobravanje kabinetu prijedlog o prekidu vatre s Hezbollahom. A kako smo i objavili na početku dnevnika, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden obratio se javnosti i izjavio da su vlade Izraela i Libana prihvatila američki prijedlog za okončanje razornog sukoba između Izraela i Hezbollaha, javlja CNN. Također je izrazio zahvalnost svom francuskom kolegi Emmanuelu Macronu za partnerstvo u postizanju ovog trenutka.
Prema sporazumu postignutom danas, koji stupa na snagu sutra u 4 ujutro po lokalnom vremenu, borbe duž libansko-izraelske granice će prestati, rekao je Biden. I bila je to posljednja vijest u trećem dnevniku. Hvala na pažnji. Laka vam noć i doviđenja.